Produkcija zadruge poznata je po brojnim iznenađenjima, a sada, kako je potvrđeno, sprema se veliki baraž. Subotom smo navikli da novinari postavljaju pitanja aktuelnim zadrugarima. Međutim, ova subota će biti malo drugačija na imanju u Šimanovcima. Kako je najavljeno danas na Pink televiziji, večeras nas očekuje vanredno ubacivanje, tačnije baraž starih takmičara, od kojih će, zavisno od produkcije, u Belu kuću ući ponovo jedan ili više takmičara. Izbačeni učesnici će glasanjem publike biti vraćeni u Belu kuću, gde će regularno nastaviti svoje takmičenje. Do sada je dosta zadrugara napustilo imanje. Spekuliše se da će ih u studiju biti 19.